45 minuta vodi ekipa napretka. I teren napušta Selenić Lazar, na teren će Kljevčanin Veljko. I druga izmena kod gostiju, teren napušta Bojović Milan, ulazi Amos Viktor. Thank you.
razmjera kod gostiju. Izlazi Jovanović Lazar. Babić Đorđe, na teren će Stanić Marko. Izlazi Đorđević Ivan u ekipi napretka, na teren će Tomićević Marko. Izlazi i Markovski Jovan. Na teren će Čuković Mitar. I još jedna izmjena. Izlazi i spremao Milan, Radović Milan na teren. Krajišnik Damjan, ulazi Marković Vukašin. Ekipa napretka u 30. kolu gostuje ekipi Spartaka.